se Zokora, pa Jay Tiote iz Newcastle United u kornju 2010. godine. Evo nova presečena lopta, Hajrović je požurio mog... Evo šanse! Misimović! Ajmo Miske! Jo. Kako je sada ovo dobra prilika bila za našu grešku ove zadnje linije obale Slonovače, nikako da to iskoristimo, da ih kaznimo, za to nadamo se da će doći na naplatu. I to bez nekog prevelikog presinga i pritiska naši reprezentativci lagano dolaze do posjeda na polovini obale Slonovače. Ide novi napad naše reprezentacije, duga lopta Tonija Šunjića na lijevu stranu prema Višći. Evo prilike, Viša je brz! Evo Džeko! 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 Gol! Gol! Bravo Edine! Evo ga! Upravo kada smo govorili o tim konstantnim greškama odbrane obale Slonovače, koristimo je. Prekinuli smo post, Edin Džeko je postigao pogodak, Bosna i Hercegovina vodi protiv obale Slonovače 1-0. Čestitam ti, prvenac. Hvala, hvala. Medo Čurković u svojoj karijeri proslavio prvi gol, pa koliko ti je trebalo, samo 16 minuta. Divna duga lopta Tonija Šunjića, pogledajte ovdje, nova greška odbrane obale Slonovače. Izuzetno brzi Viša i ovo je pola njegovog gola. Dva jedina, ovo je, može se reći, asistencija Višća, iako mu se neće upisati. I ove konstantni kiksevi igrača obale Slonovače su morali doći na napad. Majstor kakav je Edin Džeko. Ajmo vedu u papire koji je ovo Džekin gol za reprezentaciju. Da, Edin Džeko, dakle u 61. nastupu. Dobar je Višća, bravo za mladiće Zolova. Sejus Alihović ove sezone 28 nastupa u Bundesligi, 11 golova i 5 asistencija za jednog futbalera koji više igra prema nazad, rekao bih odlična statistika. Divna lopta Pjanića za Hajrovića, Džeko! Ajmo Edine! Pa kakva je ovo akcija bila i kakav je majstor Miralem Pjanić, poštovani gledalci, kakva lopta u stilu Andrej Pirobuje. Nema Romarika koji igra u Evo nove greške odbrane i sada je ovo opasno. 3-2 imamo situaciju. Džeko je prošao. Ajmo Edine! Jao! Neverovatno da ne vodimo 2-0. Ljut je Pjanić na Džeku što je sam pokušao završiti, ali ne možemo kriviti Džeku. Fantastično je sebi izgradio poziciju za šut. Treći i pravi golgeteri kao što i on. Stvoriti jednu ovakvu reprezentaciju, znači 4 ozbiljne prilike u prvom poluvremenu. Dobro da smo zabili jedan gol, kako bi te kukali da nismo dali. Zokora, ide Džeko. Nema faula tu. Nema faulu Džeko s lijeve strane. Eno Pjanića. Evo. Višća. Dobar šut je to bio, Edina Više. Najviše što se moglo iz obje situacije. Trojicu nije ni mogao. Ali evo ono što sam malo prije govorio, odmah dolazimo u posjed lopte i nakon što izgubimo i fantastično to radimo. Pjanić, sada dosta prostora za Pjanića. Džeko iz prve! I kakva pogoda! 2-0, 35. pogodak Edina Džeke u dresu Bosne i Hercegovine. To Edine! Kako je ovo sada lijepo izgledalo, nije mnogo razmišljao Džeko, prijem lopte, onda je raspalio iz voleja. 2-0, puno smo bolji i pokazujemo to na terenu. Miralem Pjanić, asistencija. Diamant 35. Da. I brojimo i dalje. I brojimo i dalje. 2-0 za Bosnu i Hercegovinu. Pogledajte kako ovo sada ovdje jednostavno bilo. Pjanić i Hajrović. Pjanić, onda tamo je bio Zokora. Otišao je suviše daleko od Edine. Edin je to znao da kasni. I još jedna smo vidjeli Daga Boko. Ipak nije golman. Ipak ekstra kvaliteta. Jel smo rekli udri Edine. Ivan prijem Džeki prije svega i onda rutinska završnica majstora. Majstor.